Ovaj mart mesec u osnovnoj školi Svetlana Kranković obeležila su razna takmičenja, o čemu će nam nešto više reći direktorka Snežana Ćosić. U toku meseca aprila i marta organizuju se takmičenja što iz matematike, hemije, fizike, biologije, istorije, u stvari skoro i svih predmeta i to na nivou opštine. Deca koja pokažu najbolje rezultate na nivou opštine idu na okružno takmičenje u Kragujevac. Do sada je kod nas, u našoj školi, organizovano takmičenje iz matematike, dok je u drugim školama organizovana književna olimpijada, onda fizika, hemija, istorija, biologija i moramo se pohvaliti da je u okviru svih tih takmičenja učestvovao veliki broj dece, kako naših učenika, tako i učenika iz drugih škola i da je dosta njih dobilo zasluženi plasman za okružno takmičenje. Vladimir Luković reći će nam nešto više o takmičenju iz matematike. Veliki broj je učestvovao, veliki broj đaka ove škole. Eto, koliko ste vi generalno zadovoljni njihovim rezultatima i koliko njih ide dalje? Pa mi smo vrlo zadovoljni tim rezultatima. Takmičenje je održano 25. februara, to je bila subota. Učestvovalo je nekih 260 učenika sa teritorije opštine i dobar deo učenika ide, njih 80-ak ukupno sa teritorije ove opštine, ide na okružno takmičenje u Kragujevac, koje će se održati 25. marta, znači za neke 3 nedelje otprilike. Kakvi su bili kriterijumi ove godine, a kakvi prethodne? Pa, otprilike uvek 3. i 4. razred osnovne škole imaju bolje rezultate nego viši razredi, 7. i 8. Tu imamo jako malo takmičara i krajnje granice, odnosno ko će ići dalje na okružno takmičenje, formira se na osnovu sveukupnih podataka svih opština u Srbiji, tako da smo od školske uprave Kragujevac dobili neku dozvolu da se ta granica spusti, otprilike 4. razred ide sa 50 poena i više, 5., 6. i 7. razred idu sa 30 poena i više, i 8. razred ide sa 40 poena i više na okružno takmičenje. Veliki broj se plasira dalje, veliki broj takođe, ponavljamo, učestvovao, što pokazuje takmičarski duh. Da, deca imaju takmičarski duh. Takmičenje iz matematike je jedino takmičenje, odnosno u odnosu na ostale predmete, koje počinje već od 3. razreda, tako da već u 3. i 4. razredu deca kreću na ta takmičenja i vrlo su zainteresovani za matematiku, što se i pokazuje na rezultatima koje postižu na opštinskom, okružnom, pa i na republičkom takmičenju. Nastavnice Svetlana Damljanović i Nina Rakonjac pripremile su 7. i 8. razreda za takmičenje iz srpskog jezika i književnosti. Svetlana, vi ste pripremili osmake. Tako je, radim sa učenicima 8. razreda, s tim što ove godine imali smo učenike za opštinsko takmičenje, 3 učenice koje su odlično uradile test, tako da su se sve 3 plasirale na okružni nivo takmičenja, ali moram da napomenem da i od prošle godine imamo 4 učenice koje su, zahvaljujući učešću na republičkom takmičenju, sada izborile direktan plasman na okrug, tako da će ove godine biti zapravo ukupno 7 učenica 8. razreda koje će ići na okružno takmičenje iz srpskog jezika, odnosno iz književnosti. Nina, ovo takmičenje je pokazalo da đaci ove škole vole književnu reč. Kako su prošli sedmaci? Sedmaci su prošli veoma, veoma dobro. 3 učenice koje su učestvovale, imamo osvojeno i 1., 2. i 3. mesto, tako da bih svojim učenicima čestitala na uspesima i želim im dalji rad kakav je do sada je bio. Uopšte rezultati sa opštinskog takmičenja su veoma dobri i na nivou ove škole i na nivou grada, tako da smo mi kao nastavnici ili profesori književnosti i jezika veoma zadovoljni. Jovan Nikolić, učenica 4. razreda osnovne škole Svetlana Kranković, učestvovala je na takmičenju iz matematike. Jovana, kakve si ti rezultate postigla? Pa dobre rezultate. Imala sam 70 bodova. Jesi imala 3? Ne. Je li ovo tvoje prvo učešće ili si učestvovala i prošle godine? I prošle godine sam učestvovala isto na takmičenju iz matematike. I jesu bolji rezultati od ove ili od prošle godine? Pa i ove od prošle godine su isti, kako da kažem. Voliš matematiku, a kakva si u ostalim predmetima? Da li najviše pažnje možda posvećuješ matematici? Pa prema svim predmetima posvećujem pažnju, najviše volim matematiku, da.
tako. A jel se baviš još nečim pored školice, da li možda ideš u muzičku školu? Da, idem u muzičku školu i treniram odbojku. I kako se to postižeš? Pa lepo. Jel ti naporno? Nije, nije. Aleksandra Plećević, učenica 7. razreda ove škole, učestvovala je na takmičenju iz srpskog jezika i književnosti. Koliko si ti zadovoljna tvojim rezultatom? Pa, zadovoljna sam, imala sam 16 bodova i osvojila sam 3. mesto. Koliko dugo si se pripremala? Pa, 2 meseca. Boriš da čitaš? Da. A kakva si u ostalim predmetima? Kakav si đak? Odličan, 5.0, ali najviše volim srpski. Petar Pavlović učestvovao je na takmičenju iz biologije. Koliko si ti zadovoljan tvojim rezultatima? Pa, dosta sam zadovoljan. Je li bilo teško? Pa, onako. Voliš biologiju? Da. Da li vodiš računa o životnoj sredini? Da li je štitiš? Da. U kojoj meri? Pa, da. Je li može bolje? Pa, može uvek. Vasilije Rončević i Nikolina Ćelasan, učenici 4. razreda, dele prvo mesto iz matematike. Koliko je bilo teško, Nikolina? Pa, bilo je onako, neki su bili lakši, a neki teži. Da li si ti, Vasilije, prvo rešavao teže zadatke ili lakše? Pa, kojom metodom ti radiš? Prvo sam krenula od prvog i rešavao sam. A ti, Nikolina? Pa, prvo sam išla lakše, pa teže. Da li je to možda bolja varijanta? Pa ne znam, meni jeste lakše. Tako. Da li si Vasilije učestvovao prošle godine? Ja sam i to, tamo sam bio prvi isto. A ti, Nikolina? Jesam, bila sam, ne sećam se, druga, treća. Ali si ove godine napredovala? Da.